Na području policijske uprave u Pirotu očuvano je stanje javne bezbednosti. Registrovan je manji broj krivičnih dela u odnosu na uporedni mesec za 46%. Evidentirano je 14 krivičnih dela sa nepoznatim učiniocem. Policijski službenici policijske uprave Pirot rasvetljali su 11 krivičnih dela i zadržali efikasnost u identifikovanju izvršilaca krivičnih dela od preko 78%. Najveći broj izvršenih krivičnih dela iz oblasti opšte kriminaliteta sa najzastupljenijim krivičnim delima u vezi sa drogom, nasilje u porodici i imovinskog kriminala. Nije bilo težih krivičnih dela, a registrovan je i višestruko manji broj krivičnih dela protiv imovine, navodi se u saopštenju. Pripadnici policijske uprave u Pirotu intenzivnim radom uhapsili su 5 osoba koje su kao članovi kriminalne grupe izvršili više krivičnih dela. Pretresanjem stanova i drugih prostorija osumnjičenih policijski službenici su pronašli i oduzeli 4 putnička vozila, 11 mobilnih telefona, 2 laptopa, novac u iznosu od 20.900 evra, jednu ručnu bombu, 7,38 grama kokaina i druge predmete. Svi su privedeni nadležnom tužilaštvu i određen im je pritvor do 30 dana. U oblasti suzbijanja narkomanije realizovano je 11 zaplena opojne droge, ističe se slučaj zaplene preko 128 kg marihuane koja je otkrivena od strane policijskih službenika granične policije kod turskog državljanina sakrivena u 3 kutije u teretnom vozilu na graničnom prelazu Gradina prilikom izlaska iz naše zemlje. U saradnji sa nadležnim tužilaštvom procesuirano je 9 osoba sa 9 krivičnih dela u vezi sa drogom, od kojih 7 lica je uhapšeno. U nastavku akcije suzbijanja iregularnih migracija izvršeno je preko 1400 kontrola u objektima za koje se sumnjalo da se u njima možda kriju migranti, 6870 vozila, 8920 lica i sprečen je ulazak 239 migranata. Policijski službenici policijske uprave Pirot su u januaru uhapsili jedno lice zbog osnova sumnje da je u kombi vozilo prevozilo 21 državljanina Afganistana i doneli rešenje o zadržavanju 5 osoba koje su se bavile istim poslom, navodi se u saopštenju. Očuvano je stabilno stanje bezbednosti dece u saobraćaju, odnosno nije bilo nezgoda u kojima su učestvovala deca do 14 godina. U saopštenju se između ostalog navodi da pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Pirotu nastavljaju i u narednom periodu sa svojim zalaganjem u svim segmentima rada da unapređuju sigurnost i bezbednost građana Pirota.